ko zna koliko će tih damaska izaći. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 15, 16, svako malo kada je neki damask. I bude damask i sad vi kontate šta je damask. Damask je kad ono pohapse naše ljude, pa budu ti naši ljudi u zatvoru, pa ih pusti. I evo sad su pušteni iz tog damaska 4. A ne znamo sad kad bude 6, 7, 8, 10, kad će oni biti pušteni. Uglavnom je pravilo da ih uhapse i da ih puste i da narod prepadaju i da šire laži o nama. E, evo i vijesti da će Abu Hamza biti do 4. marta pušten na slobodu i da će doći svojoj kući. Ne bi to uradila ova država da nije Evropa pritisla. Oni bi i dalje nevinog čovjeka držali u zatvoru. Pa kažu oni sad, iako će to tako biti, doće Abu Hamza svojoj kući, da će se oni, kaže, činit će sve da ga deportira iz ove države. A mi ćemo činiti sve da ne damo našeg Imada al-Husina iz ove države, jer on pripada Bosni i Hercegovini. On ovdje ima svoju kuću, on ovdje ima svoju ženu, on ovdje ima svoju djecu. On ovdje ima svoj narod i mi Imad al-Husina nećemo dati. I nek znate, kad čujete da je Imad al-Husin pušten svojoj kući, da dođe svojoj ženi i svojoj djeci, svi napravite kavu, napravite halvu. Nek to bude jedan nacionalni mubareč, jedna lijepi, jedan događaj, jedno slavlje, jedna razgala za našu dušu, da tad kad ovaj pošteni čovjek koji 7 godina leži u zatvoru, kad dođe svojoj kući, da se svi mi obradujemo, da to bude jedna razgala za sve nas, a da tad kažemo da tog čovjeka mi nećemo dati, da je on naš i mogu oni koliko hoće pričati da će deportovat ovog našeg čovjeka, mi njima poručujemo Abu Hamza ostaje u Bosni i Abu Hamza ostaje u bošnjačkom narodu. On je naš.